Srpska pravoslavna crkva vas poziva da svečano i svenarodno proslavimo veliki jubilej, 800 godina autokefalnosti. 6. oktobar u 9 časova. Sveta saborna arhijerejska liturgija u manastiru Žiči. 8. oktobar u 20 časova. Svečana akademija u centru Sava. 9. oktobar u 18 časova. Otvaranje izložbe u muzeju Srpske pravoslavne crkve. Dobrodošli.